Jedan od najvećih i najpoznatijih festivala demo bendova u regionu, Demo Fest, počinje večeras i to u znaku jubileja 10 godina postojanja. Festival traje 3 dana i biće održan na Tvrđavi Kastel u Banja Luci. 50 demo bendova sa područja bivše Jugoslavije nastupit će na dvije bine 10. Demo Festa, pokazati svoje muzičko umijeće kao i entuzijazam i želju za takmičenjem i druženjem koju mladost nosi, što je inovacija u odnosu na ranije godine. Ove godine je to bio jako velik posao za žiri, jer ipak od 400 bendova morate da preslušate 800 pjesama i više. Sljedeće godine ćemo imati nekoliko manjih žirija koji će dobiti određeni manji broj bendova, pa da kažem da dođemo do nekog najkvalitetnijeg izbora. Uz podršku sponzora, organizatori i ove godine omogućuju da u 3 dana festivala svi ljubitelji rock'n'rolla uživaju u muzici kako internacionalnih, tako i regionalnih imena, ali i u pratećim sadržajima kao što su izložbe, okrugli stolovi i promocije do sadašnjih učesnika i pobjednika festivala koji će se održavati u prostorijama Kulturnog centra Banski dvor. Koji bend će biti najbolji na 10. Demo Festu i osvojiti vrijedne novčane nagrade, snimanje albuma, spota i druge nagrade, odlučit će dvostruki žiri festivala. Koliki je značaj festivala u muzičkom svijetu, ali i za Banja Luku i Republiku Srpsku, pokazuje i činjenica da je uvršten na UNESCO-u listu projekata od posebnog značaja, a najveća kanadska turistička agencija proglasila ga je za evropski festival koji ima najprisniji odnos sa publikom. Ulaz na sve 3 festivalske večeri je besplatan do 21 čas, a ukoliko dođete kasnije, karta košta 8 maraka.